Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo mnogougao, tačnije uglove mnogougla. Koliki je zbir unutrašnjih uglova pravilnog mnogougla ako je njegov spoljašnji ugao jednak jednoj trećini unutrašnjeg ugla tog mnogougla? Dakle, spoljašnji ugao beta n je jednak jednoj trećini unutrašnjeg ugla. Beta n je jednako jedna trećina puta alfa n. S obzirom da kada uporedimo alfa n i beta n, ono što mi znamo za svaki spoljašnji i unutrašnji ugao jeste da je njihov zbir jednak 180 stepeni. Pa ćemo imati da je alfa n plus jedna trećina od alfa n, dakle umjesto beta n mi ovo zapisujemo, jednako 180 stepeni. Ovdje mogu sve da pomnožim sa 3 da bi se otarasila razlomka, pa ću imati da je 3 alfa n plus alfa n jednako 180 puta 3 je 540 stepeni. Pa ću imati da je 4 alfa n jednako 540 stepeni, samo alfa n će biti 540 podeljeno sa 4. Alfa n će biti jednako 4 u 5 može 1 put, 4 u 14 može 3 puta i 4 u 20 može 5 puta. Dakle, 135 stepeni je alfa n. Dakle, beta n će biti 180 stepeni minus 135. Beta n će biti 45 stepeni. Treba da odradimo koji je zbir unutrašnjih uglova, što je Sn u stvari, a Sn se izračunava kao n minus 2 pa puta 180 stepeni, što znači da moramo da odradimo koji mnogougao je u pitanju pre nego što ovo izračunamo. Dakle, s obzirom da imamo beta n, a mi znamo da se beta n dobija kao 360 stepeni kroz n, zašto je to tako? Zato što je zbir svih spoljašnjih uglova za bilo koji mnogougao uvek 360 stepeni. Dakle, nezavisno od broja uglova, zbir spoljašnjih uglova kod svih mnogouglova je 360 stepeni. Pa ja imam da je 45 jednako 360 kroz n. I sad odavde ćemo imati da je n jednako 360 podeljeno sa 45. N će biti, s obzirom da je 36 podijeljeno sa 9, 4, odnosno 360 podijeljeno sa 94, dakle 2 puta više, N će biti 8. I sad imamo da je S8 jednako 8 minus 2 pa puta 180. S8 je jednako 6 puta 180. S8 je jednako 0, 6 puta 8, 48. I evo ja sam dobila konačni rezultat, a to je 1080 stepeni. Sljedeći primjer. Zbir unutrašnjih uglova pravilnog mnogougla iznosi, dakle, Sn je jednako 6120 stepeni. Treba da odredimo malo dn, što je broj dijagonala iz jednog temena, alfa n unutrašnji ugao, beta n spoljašnji ugao, fi n centralni ugao i veliko dn ukupan broj dijagonala. Dakle, za sve ovo postoje formule. Jedino što pre nego što krenemo to da rešavamo, moramo da odredimo koji mnogougao je u pitanju. A to ćemo uraditi s obzirom da nam je dato Sn uz pomoć formule Sn je jednako n minus 2 pa puta 180 stepeni. Dakle, imat ću da je 6120 stepeni jednako n minus 2 puta 180 stepeni. Pa će n minus 2 biti jednako 6120 podeljeno sa 180. Dakle, imat ćemo da je n minus 2 jednako, ovo kad se podeli dobit ćete 34, pa je n jednako 36. I sad, malo dn se izračunava po formuli n minus 3. A d36 će biti jednako, dakle, 36 minus 3, pa će d36 biti 33.
Dobro, alfa n, s obzirom da nam je dato sn, dakle mi ćemo samo dakle zbir svih unutrašnjih uglova podeliti sa n, odnosno sa 36. Pa će alfa 36 biti jednako 6120 podeljeno sa 36. Pa će alfa 36 biti 170 stepeni. Sad, beta n možete ili kao 360 stepeni kroz n, odnosno 360 podeljeno sa 36, pa dobijete 10 stepeni. Ili ste mogli, dakle, tako što ćete od 180 oduzeti alfa n, odnosno minus 170, pa dobijete 10 stepeni. Što se tiče fi n, izračunava se isto kao i spoljašnji ugao, dakle ova formula važi i za centralni ugao i jednak je spoljašnjem uglu, pa je to 10 stepeni. I ostalo mi je dn. Formula za ukupan broj dijagonala je n puta n minus 3 pa kroz 2. Dakle, d36 će biti 36 puta 36 minus 3 pa kroz 2. Mogu 2 i 36 da skratim, gore će ostati 18. Pa je d36 jednako 18 puta 33. d36 je jednako 18 puta 33 je 594 i ovim smo rešili i ovaj zadatak. Idemo na sledeći. Simetrala stranice i simetrala unutrašnjeg naleglog ugla, pravilnog mnogougla, seku se pod uglom od 20 stepeni. Izračunati SN i DN. Dakle, ajmo ovako da nacrtamo jednu stranicu i nalegli ugao nekog mnogougla. Dakle, ukoliko je ovo njegova stranica, dakle, simetrala će ići pod pravim uglom, a imamo simetralu ugla, dakle, ako je ovo alfa n, ovdje će biti alfa n pola, pošto je to u stvari simetrala ugla i ovdje će biti alfa n pola. A seklo se pod uglom od 20 stepeni, dakle ovdje imamo 20 stepeni. Koristit ćemo ovaj trougao, imamo 90 stepeni plus alfa n pola plus 20 stepeni je jednako 180 stepeni. 90 plus 20 je 110 plus alfa n pola je jednako 180 stepeni. Alfa n pola će biti 180 minus 110, što je 70 stepeni i odavde će alfa n biti 70 puta 2, odnosno 140 stepeni. I evo, odredili smo koliko iznosi unutrašnji ugao ovog mnogougla i sad bi trebalo da odredimo koliko iznosi u stvari koji je mnogougao u pitanju da bismo mogli da odredimo SN i DN. Pošto imate alfa n, beta n će biti dakle 180 minus 140, odnosno bit će 40 stepeni. A s obzirom da se beta n izračunava kao 360 kroz n, imat ćemo dakle da je odavde 40 jednako 360 pa kroz n, odnosno n će biti 360 podeljeno sa 40, što znači da će n biti jednako 36 podeljeno sa 4 je 9, što znači da je n jednako 9. Ja sam išla preko spoljašnjeg ugla, a možete koristiti i formulu alfa n je jednako sn pa kroz n, samo što je ovdje komplikovanije jer nam nije dato sn, pa bi morali da pišemo alfa n je jednako n minus 2 puta 180 pa kroz n i onda da rešavate ovako jednačinu i da tako uspete da dođete, mada ovo je, da kažem, lakši način. Sad tražimo sn, dakle n minus 2 pa puta 180 stepeni. Imamo da je s9 jednako
9 minus 2 puta 180 stepeni, S9 je jednako 7 puta 180, S9 je jednako 0, 7 puta 8, 56 i ovdje imamo 1260 stepeni. Tražimo IDN, tražimo ga po formuli gdje n je jednako n puta n minus 3 pa sve to kroz 2. Sledi da je D9 jednako 9 puta 9 minus 3 pa kroz 2. Sledi da je D9 jednako 9 puta 6 pa kroz 2. 26 se skrati, gore 3. D9 je jednako 27. I evo, rešili smo i ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!